120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić, ovo su najnovije vesti. Savjet za bezbednost saobraćaja grada Vršca organizovao je u prostorijama mesne zajednice Živa Jovanović tribinu namenjenu vozačima traktore i poljoprivrednih mašina. Bila je ovo prilika da se traktoristi upoznaju sa novim zakonskim propisima kada je reč o saobraćaju i novinama pri vršenju tehničkih pregleda traktora, a saobraćena policija priredila je prezentaciju saobraćenih nezgoda u kojima su učestvovali traktoristi. Da bi se povećala bezbednost traktorista i drugih učesnika u saobraćaju, grad je poljoprivrednim proizvođačima dodelio jednu parcelu na ulazu u grad iz pravca Rumunije, koje će im služiti kao ekonomsko dvorište da sa svojim traktorima i priključnim mašinama ne bi morali svakodnevno da dolaze do svojih kuća. U okviru projekta Deinstitucionalizacija kroz zaštićeno stanovanje koji sprovodi specijalna bolnica za psihijatriske bolesti dr. Slavoljub Bakalović Vršac u prostorijama Centra za mentalno zdravlje juče je Diplomirani inženjer poljoprivrede Jon Suro održao predavanje na temu plastenička proizvodnja lavande. Naredno predavanje plastenička proizvodnja cveća održat će Nada Milinković u sredu 20. marta od 12 časova. Završeni su radovi na rekonstrukciji dela objekta osnovne škole Olga Petrov Radišić, vršac financirani od strane pokrajinske vlade i sekretarijata za obrazovanje. Ova rekonstrukcija sprečila je ugrožavanje života djaka i zaposlenih kao i nastanak eventualne veće materijalne štete i doprinala da na prvom mjestu deca, zatim i svi ostali koji u školi borave i rade, budu u bespednim uslovima. Na 15. međunarodnom takmičenju u saksofonijada u Smederevu učenica muzičke škole Josip Marinković Katarina Kostić u klasi profesora Srđana Paunovića osvojila je prvu nagradu. Na memorialu Dušan Protić u kategoriji Duvači prve nagrade osvojili su učenici klarineta Marko Daničić i Mario Cesnak u klasi profesora Adama Bou. Večeras od 18.00 u Konkordiji na koncertu Mladi tamburaši sa gostima predstavit će se učenici klasa profesora Aleksandra Jankovića i nastavnika Zlatomira Putnika uz klavirsku saradnju profesorke Kristine Dobrosavljević. Do kraja dana uglavnom oblačno, najviša temperatura u vršcu 16 stepeni. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. 120 sekundi, televizije Banat.